Posjetite restoran Vinodol u centru Zagreba 10. i 11. ožujka i saznajte kakav okus ima Dalmatinska Zagora s potpisom šefa Zdravka Tomšića. Kušajte 6 pomno osmišljenih sljedova koji donose delicije Zagore na vaš tanjur i prepustite se zavodljivim mirisima i okusima. Rezervirajte svoje mjesto na vrijeme. Više informacija na www.vinodol-zg.hr.